9 je dan od nestanka 30-godišnjeg Drage Tanaskovića iz Čajniča, pripadnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, koji je posljednji put viđen 26. marta na Južnom mostu Slobode u Foči. Tanasković inače radi kao vojno lice u Bileći, a posljednja informacija koju porodica ima je da je saslušan u policijskoj upravi Foča zbog krivičnog dijela pokušaja iznude. Kako nezvanično saznajemo, on je nakon saslušanja otpušten iz policijskih prostorija, ali se nije pojavio na adresi stanovanja, niti se javio porodici, a nije dolazio ni na posao. Njegov nestanak prijavljen je 28. marta. 9. je dan od nestanka 30-godišnjeg Draga Tanaskovića iz Čajniča, koji je posljednji put viđen na nadzornim kamerama 26. marta na Južnom mostu Slobode u Foči. Po peti put organizovana je potraga za Tanaskovićem, u kojoj su učestvovali pripadnici žandarmerije, oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Republičke civilne zaštite. Danas smo u potragu uključili 6 čamaca, RAF čamaca koji podijeljeni su u 3 etape. 2 čamca će da rade pretragu od Foče do Osanice, 2 čamca od Osanice do ulaza u Goražde. Imamo jedan čamac sa vanbrodskim motorom koji će raditi od Kopača do nulte tačke do Vjenčanice dole na jezeru. Imamo jedan ronilački tim i dron tim Republičke uprave civilne zaštite. To je planirano danas da se obavi potraga, zato što nam je nivo metar niži u odnosu na prethodne dane. Za potrebe pretrage u Drini zaustavljene su i turbina na hidroelektrani na rijeci Pivi, pa je nivo Drine niži za metar od uobičajenog. Roniocima, posadama čamaca i onima koji tijelo Tanaskovića traže na obalama, olakšano je jer je voda čista i prozirna. U saopštenjima policijske uprave Foča, Tanasković, koji je pripadnik 4. pješčarijske brigade Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, na kamerama je viđen ispod mosta Slobode, gdje su nađeni i opušci od cigareta.